Poslednje 13. kolo prve B lige za košarkaše donelo je veoma uzbudljivu utakmicu između Slobode i Novosadske Vojvodine. Sloboda je na kraju slavila svoju četvrtu pobedu do sadašnjem delu prvenstva rezultatom 192. Ono što je obeležilo ovaj meč jeste podatak da su obe ekipe izvele 87 slobodnih bacanja u veoma neizvesnoj utakmici punoj rezultatskog obrta. Sloboda je prvu četvrtinu rešila u svoju korist 18-16, iako je u sedmom minutu imala prednost od 11 poena razlike. I druga četvrtina je protekla u boljoj igri Užičana, što se odrazilo na rezultat poluvremena 48-39. Na početku treće deonice Novosađani prave seriju od 9-0 i dolaze do egala, a do kraja i 10 poena viška. Košarkaši Slobode su u ovom delu igre postigli 14, a gosti 33 poena. U posljednjih 10 minuta domaći nisu imali šta da izgube i krenuli su na sve ili ništa. Dobijaju posljednju deonicu rezultatom 38-20 za konačnih 192. Ali utakmicu je rešio detalj na minuti 11 sekundi pre kraja, kada je Pavle Tasić stao na liniju slobodnih bacanja. Prvo je iskoristio, drugo nije, ali su sudije tražile da se slobodno bacanje ponovi jer je neko od gostujućih igrača ranije ušao u reket. Reagovali su sa klupe Novosađana na nesportski način i dosuđena im je tehnička greška. Perišić je oba puta precizan sa linije slobodnih bacanja da bi Đurić u sledećem napadu trojkom obezbedio 5 poena prednosti koju su košarkaši Slobode do kraja povećali na 8. Najefikasniji u redovima domaćih bili su Petronijević sa 26 i Perišić sa 23 poena. Sloboda se na kraju prvog dela prvenstva nalazi na 10. mestu sa 4 pobede i 9 poraza, odnosno 18 bodova. Sledi pauza u prvenstvu koje se nastavlja 24. januara, a Sloboda će na domaćem terenu dočekati maraton iz Jagodine.